prekrajanje ili zloupotreba skorije ili ranije istorije. Postala je već praksa sarajevskih zvaničnika. Dok se svakog, pa i ovog 25. novembra, zaklinju u antifašizam, protjeruju ga sa sarajevskih ulica i trgova. U sarajevskom karnevalu patriotizma, antifašizma, državnosti opet su se u plavo-žutoj boji zašarenule ulice. Zastavama nerijetko i naopako okrenutim dekorisane su bandere, putna signalizacija, trgovine. Karnevalsko oskrnavljenje trajaće nekoliko dana, dok se defile, najčešće predvođen nasljednikom tvorca islamske deklaracije Bakirom Izetbegovićem, sa cvijećem u rukama ne uslika pored nekolicine preostalih simbola antifašizma. Pljuštaće priče o obnovljenoj vijekovima staroj državnosti BiH u postojećim istorijskim granicama. No istorija je u gradu na Miljacki odavno postala historija. Onaj ko pročita rezoluciju Zavno BiH i sve dokumente koje ga prate, odmah je jasno da tu nema ni jedne jedine riječi koja pominje državnost Bosne i Hercegovine, niti obnavljanje bilo kakve državnosti Bosne i Hercegovine. Zato je prva velika izmišljotina vezana za Zavno BiH, da je on obnovio državnost Bosne i Hercegovine kao suverene države. Zabluda ima još. Zabluđali su zaboravili da je tačka 4 rezolucije definisala novu Jugoslaviju kao državu slobodnih naroda, a ne suverenih država. Namjerno ili slučajno zaboravljaju i da je više od polovine vijećnika Zavnobiha u Mrkonjić gradu bilo srpske nacionalnosti, a Srbi ni tada nisu htjeli čvrstu granicu na Drini. Ta država, Bosna i Hercegovina, nema svoju predistoriju. Ni ovo ne smeta sarajevskim paraistoričarima u dugogodišnjem horskom oktobarskom nastupu o državnosti BiH utemeljenoj ko zna kada i obnovljenoj u Mrkonjiću. Dok preostale mjesece u godini koriste za protjerivanje antifašista, pa tako i prvog predsjednika Zavnobiha Vojislav Kecmanović Đedo u Sarajevu odavno više ne stanuje. Jedinu ulicu u gradu preoteo mu Nusret Šišić Dedo, rahmetli pripadnik zelenih beretki koji se, da li zbog pranja biografije drugih, dovodi u vezu sa ubistvima srpskih civila u ratnom Trnovu. Kako je u antifašističkom Sarajevu Đedo evoluirao u Dedu, znaju historičari. A šta o svemu znaju patriote građani koji u proslavi državnosti slijepo slijede svoje vođe? Pa zato što se slavi. Pa zato što zna se da je vezan Zavno i za državnost Bosne i Hercegovine. Zavno bih ili javno je svejedno, bitno je samo da se historija prilagodi dnevno-političkim potrebama i da sa bandere vise zastave, iste one koje, kao i mnoga druga oličenja BiH državnosti, nametnuo visoki predstavnik. Znate li koliko zvjezdica ima zastava Bosne i Hercegovine? Zastava Bosne i Hercegovine ima 15 zvjezdica. 5. Mislim 6 i... Iskreno ne bi znao reći. Ne znaju slavljenici antifašističke državnosti ni zašto je iz grada na Miljacki nestao trg Đure Pucara Starog, bulevar Avnoja, ulica Save Kovačevića ili Pere Kosorića. Ni zašto su vaskrsli mladi muslimani, Busulađići, Đoze i ini oficiri Hanđar divizije i Hitlerovi sljedbenici. Kada bi, znači, Bakir Izetbegović otišao, posjetio Koričku jamu, gdje su njegovi sunarodnici samo za jednu noć predvođeni hođom Muharremom Glavinićem iz sela Ključa kod Gacka, samo za jednu noć ubili i u jamu, Koričku jamu, bacili 140 Srba iz sela Korita. Kada bi otišli i poklonili se tim stratištima, ja bih onda zaista povjerovao u antifašizam. Neće sarajevski defile put Koričke jame, jer nisu ni svih prošlih godina kada su u Sarajevu heroji evoluirali u teroriste, a fašisti u antifašiste. Zato vrijeme učiteljica života, istorija, umjesto univerzalne vrijednosti iz multigrada, pronosila je breme razdora i netrpeljivosti u BiH.